kema arsalna fikum. Ovaj kaf u kema je kaf potvrde. Potvrda slanja poslanika, sallallahu sallame, među ljude od strane uzvišenog stvoritelja, tebarake o teala, poslanika koji je odabran poznatim, najbolji, sin njihove kože i njihovog jezika. Znaju ga od malih nogu, znaju njegovo porijeklo, znaju o njemu sve. Nije se pojavio nekakav čudan čovjek, krajnje upitna ličnost, niko ne zna ko je i šta je i tvrdi za sebe nešto. Dobro, odakle si, ko si, gdje si bio, šta si radio prije toga, čim se bavio, bio si sihirbaz, bio si čarobnjak, bio si poljoprivredi, šta si, niko ništa o tebi ne zna, samo se pojavi jedno društvo i tvrdiš za sebe da si poslan. Takvom je teško povjerovati. Međutim, čovjek živio i zna se, nikad nije ovaj nepravdu nikome učinio, naprotiv, upoznat kod vas kao takav, kao povjerljivi i nakon toga da pronevjeri najveću, je tako, stvar, to je skoro pa nemoguće. Nemoguće je gospitovi poslanici definitivno, ali mi govorimo na ljudskog aspekta. I kako došlo od iskod imama Ahmeda da je poslanik, sal sam rekao, kaže, ja sam plod dave moga praoca Ibrahima i ja sam radosna vijest koju je donio Isa, alejhiselam. Tako je došlo od Isa, Ebu Umame, radijallahu ta'ala anhu, kod imama Ahmeda i ovaj smo hadisi ranije spominjali.